Poštovani potpredsedniče, uvažena predsednica Republike Srpske, poštovani srpski član predsedništva BiH, predsedniče Vlade Republike Srpske, ministri, kolege poslanici, mediji koji nas pratite. Na današnji dan prije 73 godine usvojena je opšta deklaracija o ljudskim pravima. Na današnji dan 1997. godine visoki predstavnik za BiH je dobio ovlaštenja da ih krši u Bonu na konferenciji Saveta za sprovođenje mira. Na današnji dan 1995. godine osvanuo je baš taj isti Savet za sprovođenje mira na decembarskoj konferenciji okupljenih sila u Londonu. Nijotkod mimo svih prava i pravila. Formiranjem PIK-a napravljen je presedan u međunarodnom pravu, ali je napravljen teren za kršenje apsolutno svih prava u BiH, uključujući i ona ljudska u godinama i decenijama koje su slijedile. To izmišljeno tijelo je baš na dan ljudskih prava 1997. godine dozvolilo visokom predstavniku da smjenjuje, da ostavlja ljude bez posla, da radi šta hoće. Dozvoljeno je, mada sve mimo Dejtonskog sporazuma, da polako, sistematski, jednu po jednu nadležnost oduzima od Republike Srpske. Od tada pa do danas, BiH postaje vlasništvo belosvjetskih birokrata, takozvanih ljudi bez lica, koji imaju pravo da svima dijele lekcije i od tog apsurda ne odustaju već decenijama, praveći od BiH protektorat, pravdajući to stavom da su oni kreatori mira u BiH, a zanemarajući činjenicu da su oni bili kreatori krvavog rata koji nas je zadesio. Ti ljudi bez lica najčešće su definisani kao Zapad, kao međunarodna zajednica, kao nekakvi ambasadori ili najčešće kako ih zovemo stranci. Oni su pokrovitelji bošnjačkih političkih elita i postepeno i protivpravno zamjenjivali su Dejtonsku strukturu jednom disfunkcionalnom, decentralizovanom državom. Visoki predstavnik je godinama pribjegavao nezakonitim odlukama i prisili, provodeći plan koji je možda bio definisan i u nekim tajnim dogovorima nakon potpisivanja Dejtona, da se vlast u BiH centralizuje i da Dejtonska BiH postane vlasništvo jednog naroda koji je najbrodniji u BiH. Prisilom, prijetnjom, nametanjem zakona od strane visokog predstavnika, lažnim obećanjima ka ubrzanom putu ka Evropskoj uniji, ali mora se priznati ponekad iskrenim vjerovanjem predstavnika Republike Srpske da će se u BiH početi primjenjivati demokratski principi, Republika Srpska je godinama razvlašćivana sa željom da jednog dana ostane prazna struktura koja neće imati nikakve nadležnosti. Došli smo do trenutka da samo naivan političar iz Republike Srpske ili, ne daj Bože, onaj kome je to u opisu posla, može vjerovati da se taj proces oduzimanja nadležnosti neće nastaviti i da će procesi centralizacije BiH biti prekinuti sami od sebe. Uvažena gospodo, odlukama visokog predstavnika, odlukama Ustavnog suda BiH, uslovljavanje međunarodne zajednice, ali i sporazumom entiteta i usvajanjem zakona u parlamentarnoj skupštini, Dejtonski sporazum je derogiran. Nije praksa da u uvodnoj riječi uradim ovo što ću sada uraditi, ali ću namjerno da iščitam neke nadležnosti koje su prenesene, jer drugačije zvuči kad se to sluša i kad se sluša more nadležnosti koje je preneseno na nivo BiH. A ovo je knjizi koju sada držim ovdje, gdje piše Ustav Bosne i Hercegovine, aneks 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, te nadležnosti nigdje nisu pobrojane.
I kada neki stranac, kada bilo ko iz svijeta dođe i hoće da se upozna sa strukturom BiH, političkom, društvenom, socijalnom, i kada uzme ovu knjigu koju držim u ruci, ovaj Ustav BiH, ove nadležnosti neće naći tu. Zakon o savjetu ministara BiH, Zakon o ministarstvima i drugim organima BiH, Zakon o visokom sudskom tužilačkom savjetu BiH, Zakon o sudu BiH, Zakon o tužilaštvu BiH, Krivični zakon BiH, Zakon o krivičnom postupku BiH, Zakon o nestalim licima, Zakon o zaštiti svjedoka pod prijetnjom i ugroženih svjedoka BiH, Zakon o programu zaštite svjedoka u BiH, Zakon o postupku medijacije BiH, Zakon o sudskoj policiji BiH, Zakon o pravobranilaštvu BiH, Zakon o parničnom postupku pred sudom BiH, Zakon o izvršnom postupku pred sudom BiH, Zakon o upravnim sporovima BiH, Zakon o sudskim taksama BiH, Zakon o izvršenju krivičnih sankcija, pritvora i drugih mjera BiH, Zakon o osnivanju Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija, pritvora i drugih mjera BiH, Zakon o prekršajima BiH, Zakon o pružanju besplatne pravne pomoći BiH, Zakon o polaganju pravosudnog ispita BiH, Zakon o kretanju boravku stranaca i azilu, Zakon o graničnoj policiji BiH, Zakon o graničnoj kontroli, Zakon o Agenciji za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije, Zakon o obavještajnoj bezbjednosnoj agenciji BiH, Zakon o sprečavanju i suzbijanju zloupotrebe opojnih droga, Zakon o Državnoj agenciji za istrage i zaštitu, Zakon o državljanstvu BiH, Zakon o putnim ispravama BiH, Zakon o prebivalištu i boravištu državljana BiH, Zakon o ličnoj karti državljana BiH, Zakon o jedinstvenom matičnom broju, Zakon o Agenciji za identifikacione dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka BiH, Zakon o zaštiti ličnih podataka, Zakon o Direkciji za koordinaciju policijskih tijela za podršku policijskim strukturama BiH, Zakon o zaštiti tajnih podataka, Zakon o statistici BiH, Zakon o sistemu indirektnog oporezivanja BiH, Zakon o postupku indirektnog oporezivanja, Zakon o postupku prinudne naplate indirektnih poreza, Zakon o upravi za indirektno oporezivanje, Zakon o akcizama BiH, Zakon o porezu na dodatnu vrijednost, Zakon o javnim nabavkama BiH, Zakon o osiguranju depozita u bankama BiH, Zakon o Agenciji za osiguranje BiH, Zakon o sistemu državne pomoći u BiH, Zakon o uplatama na jedinstveni račun raspodjele prihoda, Zakon o formiranju institucionalne kreditne agencije, Zakon o računovodstvu i reviziji BiH, Zakon o hrani, Zakon o vinu, rakiji i drugim proizvodima od grožđa, Zakon o duvanu, Zakon o sjemenu i sadnom materijalu poljoprivrednih biljaka, Zakon o zaštiti zdravlja bilja, Zakon o fitofarmaceutskim sredstvima, Zakon o mineralnim đubrivima, Zakon o genetički modifikovanim organizmima, Zakon o poljoprivredi, ishrani i ruralnom razvoju BiH, Opšti zakon o zadrugama, Zakon o zaštiti novih sorti bilja, Zakon o veterinarstvu BiH, Zakon o zaštiti dobrobiti životinja, Zakon o Agenciji za rad i zapošljavanje BiH, Zakon o komunikacijama BiH, Zakon o javnom televizijskom sistemu BiH, Zakon o željeznicama BiH, Zakon o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima BiH, Zakon o poštama BiH, Zakon o zaštiti potrošača BiH, Zakon o konkurenciji BiH, Zakon o nadzoru na tržištu BiH, Osnovni zakon o visokom obrazovanju, Okvirni zakon o osnovima naučno-istraživačke djelatnosti i koordinaciji unutrašnje i međunarodne naučno-istraživačke saradnje u BiH, Zakon o elektronskom potpisu BiH, Zakon o elektronskim poslovima i pravnom prometu BiH, Zakon o elektronskom dokumentu, Zakon o osnivanju instituta za intelektualno vlasništvo BiH, Zakon o autorskim i srodnim pravima, Zakon o kolektivno ostvarenim autorskim i srodnim pravima, Zakon o legatu, Zakon o žigu, Zakon o industrijskom dizajnu, Zakon o zaštiti oznaka geografskog porijekla. I došao sam do 96. Nemam dovoljno vremena da
nabrojim sve do 128, a onda još 200 različitih odluka o osnivanju raznih agencija, raznih instituta, raznih ustanova i sve ono što nije predviđeno, što nije napisano u ovom ovde Ustavu Bosne i Hercegovine. Draga gospodo, današnja sjednica nije početak. Današnja sjednica je kontinuitet u donošenju dokumenata o ustavno-pravnim odnosima. Današnja sjednica se poziva i na rezoluciju o zaštiti ustavnog poretka i proglašenju vojne neutralnosti od 18. oktobra 2017. godine. Zaključke u vezi informacije o neustavnoj transformaciji Dejtonske strukture BiH i uticaju na položaj prava Republike Srpske od 12. novembra 2019. godine. Zaključke Narodne skupštine povodom informacije u vezi antidejtonskog djelovanja Ustavnog suda BiH od 13. februara 2020. godine, kao i zaključke Narodne skupštine povodom informacije o primjeni aneksa 10 Dejtonskog sporazuma od 10. marta 2021. godine. Svim ovim dokumentima i zaključcima dali smo do znanja da Republika Srpska ima težnju za slobodom i pravom da u najvećoj mjeri sama odlučuje o svojoj sudbini. Ovdje nije riječ da je Republika Srpska unaprijed protiv BiH kao takve, nego o tome da u ovome što se sada predstavlja BiH i šta predstavlja država, nema uslova za razvoj i dostojanstven život. Pred tom činjenicom oči ne smije da zatvara ni međunarodna zajednica, niti bošnjački političari, koji tu činjenicu moraju prihvatiti i graditi budućnost na osnovu dogovora, ali poštovanja dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Nijedan visoki ili ma kakav predstavnik ne može biti iznad Ustava, a ne iznad dogovora tri naroda u budućnosti. Riješiti se protektorata i vratiti na osnovne principe na slovo Dejtona je istorijski posao za sadašnju generaciju političara u Republici Srpskom, a u tom istorijskom poslu, pored odlučnosti i unutrašnje strage, trebaju nam i saveznici. Republika Srpska ima saveznike i sve više zemalja shvata da je borba za izvojni Dejton kroz dogovor u BiH jedini način opstanka te zajednice. Mi smo izabrali put koji predstavlja povratak pravnom okviru BiH i zaštiti Dejtonskog sporazuma kao temelja BiH, odnosno povratak Ustavu BiH. Oni koji se najviše kunu u BiH moraju da budu svjesni da očuvanjem pravnog položaja Republika Srpska u stvari brani i postojanje BiH, jer orkestrirano višegodišnje rušenje pravnog sistema od strane visokog predstavnika i bošnjačke elite dovodi pitanje postojanja BiH. Rušiti svoj ustav jeste preduslov da prestaneš da postojiš i kao politička i državna realnost. Republika Srpska se samo poziva na prava koje je dao Dejtonski sporazum te davne 1995. godine. Danas je 1921. godina, dan ljudskih prava. Danas je dan na koji je visoki predstavnik mimo svih pravila i procedura dobio ovlaštenja u Bonu da ta ljudska prava krši. Republika Srpska, posjetit ću, i dalje jedina u BiH slavi mir, slavi Dejton, ali London, Bon i sve ono poslije Dejtona i mimo svih pravila i procedura što se dešavalo, mi ne prihvatamo. Mi smo danas ovdje da započnemo novi ciklus, da vraćamo nadležnosti Republici Srpskoj, da vraćamo ljudska prava i dostojanstvo svakog čovjeka u Republici Srpskoj. Ovo danas nije inat. Ovo je naše pravo. Draga gospodo, vi koji mislite da će Republika Srpska jednog dana nestati, gospodo iz međunarodne zajednice, draga gospodo iz Evropske unije, koji 25 godina čekamo na vaš mig da se malo približimo, draga gospodo iz PIK-a, uvaženi gospodine Schmidt, građanine jedne demokratske, velike, jake zemlje koja poštuje svoj ustav, koja poštuje pravo i pravdu. Sreća nam svima Međunarodni dan ljudskih prava.